Jaša Tomić, Ignjat Pavlas, Slavko Miletić, Petar Konjović. Samo su neki od portretisanih velikana naše istorije, pripadnici tadašnje srpske građanske elite, koji su na Velikoj narodnoj skupštini u Novom Sadu izglasali odcepljenje Bačke, Banata i Baranje od Ugarske i prisjedinjenje ovih oblasti Kraljevini Srbiji, što su Sremci učinili dan ranije. Danas možete vidjeti još jedan primer uspele saradnje između Muzeja Vojvodine i Istorijskog arhiva grada Novog Sada, želeći da obeležimo taj jedan od najznačajnijih momenata u istoriji našeg grada, to je kada je sloboda konačno stigla u naš grad, sloboda koja je donela preporod našeg grada, jer kao što znamo, Novi Sad je 1918. godine imao neki 35.000 stanovnika, u slobodi on će duplirati svoju populaciju, postati znatan privredan, kulturni, politički centar. Danas ga vidimo kao jedan znatan univerzitetski, privredni i politički centar, što najbolje govori da je Novi Sad u suštini tek počeo da se razvija u jedan veliki srednjeevropski grad tek od onog momenta kada je srpska vojska 1918. godine ušla. Milica Tomić, Marija Malagurski, Marija Mara Jovanović, Manda Sudarević, Katica Rajičić, Olga Stanković i Anastazija Taza Manojlović, sedam su žena koje su učestvovale u radu Narodne skupštine i kao poslanice glasale za prisajedinjenje. U današnje vreme volimo da pričamo tu priču uopšte o mogućnosti koja je tada data ženama da glasaju na skupštini u jednoj izuzetno važnoj stvari za srpski narod. Parlamentarizam u Evropi tada nije poznavao i prepoznavao žene kao politička bića koje imaju prava učestvovanja u političkim partijama, političkim odlukama i tako dalje. Tako da je Velika narodna skupština predstavila incident u Evropi, jer po izuzetno demokratskim načelima u sazivu Skupštine, gde je doslovce naznačeno da na 1000 poslanika, na 1000 građana bira se jedan poslanik, oba pola. Pod uslovom, samo jedno ograničenje je bilo, da je besprekorno vladanja, znači da je primeran građanin, sa navršenih 20 godina. Portreti će u holu Istorijskog arhiva grada biti izloženi do 14. novembra, onda se vraćaju u Muzej prisjedinjenje, u kojem Novosađani mogu da se upoznaju sa našom ne tako davnom prošlošću.